Javno mnijenje postavlja pitanje zašto još uvijek nije podignuta optužnica zbog masakra u školi Vladislav Ribnikar. Istraga protiv KK, oca dečaka ubice iz Ribnikara, ne može da bude okončena jer Institut za sudsku medicinu ni posle brojnih urgencija Višeg javnog tužilaštva nije dostavio balističko-medicinsko veštačenje koje je ključno za donošenje odluke o podizanju optužnice. Tačno 5 mjeseci od kada je dečak ubica naoružan ušetao u osnovnu školu Vladislav Ribnikar i iz očevog pištolja ubio 9 vršnjaka i čuvara škole i ranio još 6 osoba, istraga protiv njegovog oca nije podignuta. Nju blokira veštačenje koje je naložilo Više javno tužilaštvo u Beogradu, a koje nije gotovo uprkos brojnim urgencijama ove institucije. Tužilaštvo je naložilo da se obavi medicinsko-balističko veštačenje koje treba da ukaže na način smrti žrtava dečaka ubice, kao i koje su prostrelne rane i iz kojeg oružja zadobili. To veštačenje treba da potvrdi sumnje da je dečak ubica pucao iz pištolja koje je njegov otac imao u legalnom posjedu, kaže izvor upoznat sa slučajem. Međutim, ovo veštačenje nije završeno. U posljednja 2 mjeseca nadležno tužilaštvo pisalo je više urgencija i zahteva da se ono što predostavi, jer bez njega ne može biti doneta odluka o eventualnom podizanju optužnice protiv oca zbog sumnje da nije držao obezbeđeno oružje. Za to vrijeme zaposleni u institutu su išli na odmore, a od veštačenja ništa. A odluku o tome tužilaštvo ima rok da donese u narednih 1 mjesec dana. U suprotnom, otac dečaka ubice bit će pušten na slobodu. U slučaju kada je okrivljenom određen pritvor u istrazi, zakonom je propisano obavezno ukidanje pritvora u slučaju da tužilac ne podigne optužnicu u roku od 6 mjeseci. Ovo je rok kojim je tužilac obavezan u slučaju da je prema okrivljenom određen pritvor i u tom slučaju tužilac, ali i svi u istrazi postupaju sa neophodnom hitnošću, objašnjava advokat Nikola Ristović. Prema njegovim riječima, dokazi koje prikuplja tužilaštvo moraju da opravdaju sumnju da je neko počinio krivično delo za koje se sumnječi. Neophodno je da tužilac pripremi dokaze koji će malo pojačati sumnju u odnosu na onu koja je bila potrebna za samopostojanje istrage protiv određenog lica, objašnjava Ristović. On dodaje i da ukoliko otac dečaka ubice eventualno bude pušten na slobodu, istraga može trajati sve dok tužilac ne odluči da podigne optužnicu ili krivičnu prijavu odbaci. Za to, navodi on, ne postoji onda zakonski rok. VK, otac dečaka ubice, sumnjiči se da je obučavao sina da puca, da ga je vodio u streljanu, kao i da oružje nije držao propisno obezbeđeno. Njemu je pritvor produžen krajem jula na još 3 mjeseca, a on ističe 30. oktobra. Prilikom razmatranja predloga Višeg javnog tužioca u Beogradu da se prema VK ocu dečaka ubice produži pritvor, apelacioni sud je imao u vidu činjenicu da iz spisa predmeta i svih do sada prikupljenih dokaza koji se nalaze u spisima proizilazi postojanje osnovane sumnje da je okrivljeni izvršio krivično delo, teška dela protiv opšte sigurnosti, za koje je zaprećeno 12 godina zatvora. Kako je saopštio apelacioni sud, pritvor je ocu dečaka ubice produžen do posljednjeg dana oktobra, imajući u vidu da je njegov sin u stanu u kojem su živeli lako došao u posjed oružja kojim je ubio 9 svojih vršnjaka i čuvara škole. Također, kao razlog zbog čega mu je pritvor produžen, sud je naveo i činjenicu da postoji osnovana sumnja da je pre pucnjave u školi otac u dužem vremenskom periodu obučavao maloletnog sina da rukuje vatrenim oružjem, municijom i da vežba gađanje meta, kao i da mu je zbog obuke u više navrata čak i davao oružje. Podsjetimo, dečak ubica je 18. jula davao iskaz u svojstvu svedoka u krivičnom postupku protiv njegovog oca.
Njegovo ispitivanje je trajalo 4 sata, a odgovarao je na pitanja tužioca, advokata oca kao i advokata roditelja ubijene dece u vezi oružja koje pripada njegovom ocu, a kojim je u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar ubio 8 devojčica, jednog dečaka i čuvara škole. Također, dečak ubica je odgovarao i na pitanje o tome zbog čega je počinio masakr. Rekao je da se kaje i nije želeo da vidi slike žrtava, a objasnio je i kako je znao šifru za sef. Dečak ubica je u iskazu potvrdio da njegov otac voli oružje i da ga je vodio u streljanu. Ipak, rekao je da mu prvi kontakt s oružjem nije omogućio otac, već instruktor u streljani. Opisao ga je kao mršavog, sedog, kratke kose i srednjih godina. Obučavao ga je na pištolju Glock, a povremeno je bilo i drugih instruktora čija imena ni ne zna. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.